Poštovani gledalci, dobroveče u našoj prvoj informativnoj emisiji za sredu 24. decembar. Ja sam Aleksandar Maksimović i za početak najvažnije vesti dana. Nisam u kohabitaciji s Vladom i zajedno ćemo otići, izjavio predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Poslanici Skupštine Srbije raspravljaju o amandmanima na rebalans budžeta za 2014. godinu i predlog budžeta za 2015. Predstavnici prosvetnih sindikata najavljuju mogućnost da bude odložen početak drugog polugodišta. U Minsku nova runda mirovnih pregovora u Ukrajini. Rusija tvrdi da ima dokaze o varanju malezijskog aviona. Članovi gradskog veća utvrdili su predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javnih komunalnih preduzeća Vodovod i Pole. Ovo su vesti marša. Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da ne bi valjalo ako s Vladom ne postigne dogovor o planu koji priprema za rešenje pitanja Kosova, jer dodao je rešenje se može lako naći. Vlada i ja nismo ni u kakvoj kohabitaciji, to što ja podržavam javno znači da stojim iza toga, naglasio Nikolić. Predsednik je, kritikujući kao bezobrazluk ocenu kosovskog šefa diplomatije Hašima Tačija, prema kojoj je Srbija praktično priznala nezavisnost Kosova, rekao da senzacionalnog priznavanja ne može i ne sme biti nikada. Činjenica da Srbija nije uvela sankcije Rusiji nije razlog što ni jedno poglavlje u pregovorima sa Evropskom unijom još nije otvoreno, smatra predsednik Srbije Tomislav Nikolić. I ponavlja da Srbija treba da bude članica, a u odnosima s Vladom kaže ne podržava baš sve njene poteze, ali tvrdi da su jedan tim. Nismo ni u kakvoj kohabitaciji, rekao je predsednik Srbije za N1 televiziju i dodao i da bi on mogao možda i politički da se izvuče ako vladi ne krene, ali da su tu zajedno i da će ako tako bude, zajedno i otići. To što je podržavam javno znači da stojim iza toga. Ako odemo, idemo svi, dodao je. On je ocenio da su mere koje vlada primenjuje riskantne za nju, ali da je premijer Vučić u godinama kada može da rizikuje i da jedan mandat provede u opoziciji, a da ga narod nakon toga vrati na vlast, ali da smatra da će do sledećih izbora vlada Srbije potpuno stabilizovati situaciju u zemlji i da ima velike šanse da i pored tih mera ostane na vlasti. Na pitanje ko je taj ko želi da on ode sa funkcije predsednika, Nikolić je rekao da su to možda baš oni koji žele i kojima treba slabiji Aleksandar Vučić, koji, naglasio je, ima njegovu podršku uprkos tome što im stavovi po mnogim pitanjima u prethodnih 20 godina nisu bili istovetni, ali su oni uspevali da sve probleme reše. Upitan da li je SNS poslednja stranka u njegovoj karijeri, kaže da odgovor na to pitanje zavisi pre svega od njegovog zdravlja i toga šta ga očekuje u životu. Nikolić je izjavio da ne bi valjalo ako s vladom ne postigne dogovor o planu koji priprema za rešenje pitanja Kosova, jer dodao je rešenje se može lako naći. Kritikujući kao bezobrazluk ocenu kosovskog šefa diplomatije Hašima Tačija, prema kojoj je Srbija praktično priznala nezavisnost Kosova, Nikolić je rekao da senzacionalno priznavanja ne može i ne sme biti nikada. Potvrdio je da priprema plan za kosovsko pitanje, ali da nema potrebe da žuri, jer s jedne strane takvo pitanje zahteva ozbiljan, a zatim i nastavak dijaloga Beograda i Prištine najavljen je tek za početak februara. Tada će situacija biti mnogo jasnija, jer će briselska administracija izložiti koji su to uslovi za otvaranje poglavlja i priključenja Srbije Evropskoj uniji, rekao je Nikolić za N1 televiziju. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić i premijer Aleksandar Vučić sastali su se u Beogradu sa predsedavajućim predsedništva Bosne i Hercegovine Mladenom Ivanićem. U razgovoru sa Ivanićem predsednik Nikolić je izjavio da će Srbija učiniti sve da građani BiH žive bolje. Predsednik Srbije istakao da će u isto vreme nastaviti da ostvaruje specijalne veze s Republikom Srpskom predviđene Dejtonskim sporazumom. Nikolić se danas sastao sa Ivanićem u Beogradu, a kako prenosi pres služba predsednika, razgovarali su o budućim odnosima Srbije i Bosne i Hercegovine, očuvanju Republike Srpske i o Srbiji kao faktoru mira i stabilnosti u regionu. Nikolić je naglasio o potrebu da i Srbija i Hrvatska nekim gestom pokažu da su ratni sukobi iza njih, da nema jednog krivca i da nema jedne žrtve. Veoma je važno da se osude zločini i da se izrazi saosećanje prema žrtvama i njihovim porodicama, podvukao je Nikolić. On je naglasio potrebu za tim da ceo region zajedno sa Evropskom unijom uloži dodatni napor da Bosna i Hercegovina ne bude izolovani deo Balkana, okrenut unutrašnjim sukobima, već da iskoristi povoljnost da u toj zemlji žive pripadnici tri naroda i privuče investitore iz celog sveta.
Ivanić je rekao da u Bosni i Hercegovini ima mnogo stvari s kojima tri naroda nisu saglasna i da je potrebno mnogo vremena da se to promeni. Nadam se da će u naredne 4 godine biti napravljen značajan korak u pravcu saradnje i kompromisa, naglasio je Ivanić. Ivanić je naveo da će se kao srpski član predstavništva Bosni i Hercegovine boriti za ravnopravnost srpskog naroda na prostoru cele Bosne i Hercegovine, a da nikada neće ugroziti ravnopravnost bošnjačkog i hrvatskog naroda, niti građana koji su pripadnici manjina ili onih kojima nacionalna pripadnost nije bitna, navodi se u saopštenju. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je u razgovoru sa predsedavajućim predsedništva Bosne i Hercegovine Mladenom Ivanićem da je očuvanje stabilnosti u celom regionu od suštinskog značaja i za Srbiju i za Bosnu i Hercegovinu. Vučić je također podržao proces evropskih integracija Bosne i Hercegovine i poštovanje prava sva tri naroda, srpskog, bošnjačkog i hrvatskog. Vučić i Ivanić razgovarali su o unapređenju odnosa Srbije, Bosne i Hercegovine i poštovanju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Poslanici Skupštine Srbije raspravljaju o amandmanima na rebalans budžeta za 2014. godinu, predloženi budžet za narednu i prateće zakone. Ministar financija priznao grešku u amandmanu vlade. Najviše amandmana, 152, uloženo je na predlog budžeta, dok je na rebalans uloženo 13 amandmana. Vlada Srbije i Odbor za financije prihvatili su 5 amandmana. 2 amandmana su prihvaćena na predlog zakona o budžetu za 2015. godinu, dok su preostala 3 prihvaćena na predlog zakona o izmenama zakona o akcizama. Ministar Vujović izjavio je da je u vladinom amandmanu na predloženi budžet za 2015. godinu došlo do tehničke greške zbog koje je došlo do razlike od 35 miliona dinara. U nastavku plenarne sednice na kojoj se razmatraju amandmani na predlog budžeta za 2015. on je pozvao poslanike da prihvate ispravku amandmana kojem se otklanja ta greška. Razmatranje amandmana predloga zakona o budžetu za 2015. godinu u Skupštini Srbije počelo je oko 13:30 raspravom o tome da li je amandman koji je usvojila vlada Srbije na vreme dostavljen parlamentu i da li je prošao procedure u nadležnim odborima. Predstavnici Socijaldemokratske stranke i Demokratske stranke zatražili su prekid za sedanja kako bi se proverilo u Odboru za financije i na osnovu stenografskih beležnika da li je taj amandman jutros prošao proceduru ili se radi o falsifikatu. Poslanik Socijaldemokratske stranke Marko Đurišić kazao je da amandman nije blagovremeno poslat u Skupštinu i da nije prošao Odbor za financije i Odbor za ustavna pitanja. Predstavnici prosvetnih sindikata najavljaju mogućnost da, ukoliko se ne postigne dogovor sa vladom, bude odložen početak drugog polugodišta. Štrajkački odbor sindikata obrazovanja zatražio je danas od vlade da zaposleni u prosveti počev od 1. decembra dobijaju mesečnu novčanu pomoć od 4.500 dinara. Prihvatanje predloga značilo bi obustavu štrajka, a sindikati obrazlažu da bi se ta naknada isplaćivala po osnovu rada sa različitim socijalnim grupama, rada na prevenciji, ranog napuštanja škole, angažovanja na zaštiti i bezbednosti učenika u školi i van škole. Članovi sindikata prosvete štrajkuju već 6. nedelju skraćenjem časova na 30 minuta. Potparolka Unije sindikata prosvetnih radnika Jasna Janković rekla je agenciji Beta da će učenicima biti transparentno i usmeno saopštene i obrazložene ocene na kraju prvog polugodišta, ali da one neće biti i potvrđene na sednicama odeljenskih veća. Naprasno neće biti kvoruma za održavanje odeljenskih veća, a bez tako potvrđenih ocena i podeljenih knjižica neće moći da počne ni drugo polugodište, kazala je Jankovićeva. Ona je rekla da pretnje koje stižu od ministra prosvete Srđana Verbića neće doneti ništa dobro, niti će dovesti do postizanja dogovora. Taman kada nam se učinilo da smo blizu dogovora i kada smo mislili da će biti potpisan poseban kolektivni ugovor, udaljili smo se više nego ikada, kazala je Jankovićeva. Od 17. novembra 4 reprezentativna prosvetna sindikata štrajkuju skraćenjem časova na 30 minuta, a 22. decembra nastava je u pojedinim školama bila potpuno obustavljena. Štrajk skraćenjem časova je nastavljen, a prema podacima sindikata štrajkuje oko 60% škola u Srbiji. Šefica pregovaračkog tima za vođenje pregovora o pristupanju Srbije Evropskoj uniji, Tanja Miščević, podsjetila je danas da je Srbija spremna da pregovore sa Evropskom unijom počne otvaranjem poglavlja 32 o kontroli javnih finansija, ali da je stav Unije u ovom trenutku da primat ima poglavlje 35 koje se tiče Kosova.
poglavlje 35 zahteva potpunu primjenu briselskog sporazuma i to nije tajna, rekla je Miščević na zajedničkoj sednici radnih grupa pravosuđe i osnovna prava poglavlje 23 i pravda, sloboda i bezbednost poglavlje 24 Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Ona je dodala da je dijalog između Beograda i Prištine zakazan za 9. februara te ocenjala da nas očekuje zanimljiva 2015. godina. Podsjetila je i da je do sada završen bilateralni skrining za 26. poglavlja, kao i da će se paralelno sa skrininzima za ostala poglavlja završavati akcioni planovi za poglavlja 23 i 24, ali i za poglavlje 11, a koje se tiče poljoprivrede i ruralnog razvoja. Miščević je dodala i da je pregovaračka pozicija vlade Srbije za svako poglavlje tajni dokument, naglasivši da on ne može biti javan do dana međuvladine konvencije. Ministar odbrane Bratislav Gašić prisustvovao je danas na Dan ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Srbije postavljanju makete aviona MiG-21 u Kruševcu. Maketa aviona je dar vojske Srbije, a postavljena je na uglu ulica Kneza Miloša i Bruskog puta, javlja Tanjug. Gašić je rekao da je jedan od prioriteta modernizacija aviona Vojske Srbije i da su u 2015. godini opredeljena sredstva za modernizaciju aviona tipa Galeb. Kada se stabilizuje budžet Srbije, radit ćemo i na tome da se uđe u aranžman za kupovinu novih vazduhoplova i novih sredstava protiv vazdušne odbrane. U ovom trenutku smo zadovoljni sredstvima koja naši piloti i naš zavod drže u stepenu ispravnosti. Mnogo je letilica na našem nebu, a mogli ste to vidjeti i na vojnoj paradi, rekao je ministar. Gašić je rekao da aerodrom Morava u Lađevcima kod Kraljeva ima velike šanse da uskoro počne da se koristi, ali da prvo moraju da se reše formalno pravne stvari koje je ostavio bivši režim. Vesti iz sveta. Pripadnici Islamske države oborili su jordanski borbeni avion, potvrdile su jordanske vlasti. Avion je oboren blizu grada Raka, uporišta Islamske države na severu Sirije, a islamisti su odmah zatim zarobili pilota i objavili fotografiju. Obaranje aviona su potvrdile jordanske vlasti i islamisti. Jordanska letelica je prvi avion koji su pripadnici Islamske države oborili od kada je koalicija počela vazdušne napade u Siriji pre 3 mjeseca. Vazdušnim napadima SAD-a i Francuske priključili su se Saudijska Arabija, Jordan, Bahrein i Ujedinjeni Arapski Emirati, a Katar pruža logističku podršku. Policajac je ubio 18-godišnjeg Afroamerikanca jer je u njega uperio pištolj u Berkliju nedaleko od Fergusona, gde je belac policajac letos ubio crnog tinejdžera Michaela Browna, saopštila je danas policija. Oko 100 ljudi okupilo se na mestu ubistva, prenala je agencija Reuters. Najmanje 3 ljudi je, kako je navela agencija AFP, privedeno. Portparol policije okruga St. Louis rekao je da je policajac sprovodio rutinsku kontrolu na benzinskoj pumpi kada su mu prišla 2 muškarca. Jedan od njih je izvukao pištolj i uperio ka policajcu, koji je potom nekoliko puta ispalio hice, fatalno pogodivši muškarca, dok je drugi muškarac pobegao, rekao je portparol policije. Istraga o tom slučaju je u toku i policija nije navela nikakve druge detalje. Dugoočekivani pregovori kontakt grupe o rešenju ukrajinske krize počeli su danas u beloruskoj prestonici Minsku. Predstavnici Ukrajine, proruskih snaga, Rusije i Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju stigli su na mesto gdje će sastanak biti održan, prenao je Associated Press. Medijima nije dozvoljen pristup, a druga runda razgovora zakazana je za petak. Tema razgovora bit će merena obezbeđivanju stabilnog prekida vatre na istoku Ukrajine, gdje je prema podacima Ujedinjenih nacija u sukobima ukrajinske vojske i proruskih snaga od aprila život izgubilo 4700 ljudi. A zamenik ruskog ministra odbrane Anatolij Antonov izrazio je danas zabrinutost Ministarstva odbrane zbog ubrzavanja aktivnosti NATO-a kod granica Rusije. Pod parolom ruske pretnje ostvaruje se jačanje vojnog potencijala NATO-a u baltičkim zemljama, Poljskoj, Bugarskoj i Rumuniji, rekao je on, a prenosi TAS. Antonov je dodao da se uočava povećanje broja tenkova na kontinentu i da je naglo povećana aktivnost avijacije Alijanse, koja je stacionirana u estonskom gradu Emeriju. Prema njegovim rečima, broj letova taktičke avijacije NATO-a u blizini granice Rusije ove godine povećan je više nego dvostruko, premašivši 3000 letova. Na vodama Baltičkog i Barencovog mora počela je da leti izviđačka avijacija skoro 2 puta češće, 480 puta u odnosu na 258 letova iz 2013. godine.
Antonov je također posebnu zabrinutost izrazio zbog uvlačenja novih država, kao što je Poljska u proces pripreme posada aviona koji mogu da koriste nuklearno oružje. Prema njegovim rečima, prekinuta je saradnja po vojnoj liniji sa SAD-om, kao i dijalog o protivraketnoj odbrani, kao neka mogućnost za traženje kompromisnih rešenja. Pritom, Antonov je rekao da jednostavni prekid vojne saradnje s Rusijom neće imati nikakav uticaj na vojnu bezbednost Rusije. Istražni organi raspolažu dokazima da je jedan ukrajinski borbeni avion imao ulogu u obaranju malezijskog putničkog aviona na istoku Ukrajine, izjavio je portparol Ruskog istražnog komiteta Vladimir Markin. On je za rusku agenciju TASS rekao da su do te informacije došli pošto su se istražitelji juče sastali sa jednim ukrajinskim vojnikom koji je napustio svoju vojnu jedinicu i prešao granicu sa Ukrajinom. Dokazi kojima raspolaže taj vojnik, a koji sada ima status svedoka, ukazuju na to da je ukrajinski lovac Suhoj Su-25, kojim je upravljao pilot Vološin, oborio Boeing malezijske aviokompanije Malaysia Airlines, koji se srušio u julu sa 298 putnika i članova posade, rekao je Markin. Ukrajinski avion je poleteo sa uzletišta na širem području grada Dnjepropetrovsk na jugoistoku Ukrajine, izjavio je Markin, dodavši da je vojnik svedok u vreme incidenta bio stacioniran na istom uzletištu. Činjenice i informacije koje svedok izneo su uverile istražitelje u istinitost njegovog svedočenja, a to je potvrđeno i poligrafskim testiranjem, saopštio je Ruski istražni komitet. Markin je dodao da je svedočenje vojnika veoma važno za istragu i da se poklapa sa podacima koje su istražitelji dobili iz drugih izvora, a koji potvrđuju da je u vreme pada Boeinga 777 u blizini leteo i ukrajinski Su-25. Ukrajinske vlasti i Zapad smatraju da su za pad aviona Malaysia Airlines odgovorne proruske snage na istoku Ukrajine. A u nastavku naših vesti i ove informacije. Vladajuću većinu vlast obezbeđuje multilateralnim kompenzacijama bez fair šansi, poručili iz gradskog odbora Srpske napredne stranke. Nova Srbija predstavila novo izabranog predsjednika gradskog odbora u Valjevu. Odbornici Demokratske stranke u Skupštini grada predloženi budžet ocenili kao budžet za preživljavanje budžetske administracije. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Restoran Intermezzo u Tešnjaru. Za sve vaše proslave, i privatne i poslovne. Sa kapacitetom do 120 mesta i novootvorenom zimskom baštom sa pogledom na reku. Vikendom uz živu muziku u večernjim, a nedeljom uz akustičnu i u popodnevnim satima. Restoran Intermezzo i Mišić Band. Sa vama i u novogodišnjoj noći. Rezervišite na vreme. 063 7019199 ili 014 230 461. Restoran Intermezzo. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. U restoranu kod Nosanje u ovim hladnim danima zagrejaće vas uz prijetan ambijent i bogat meni jela sa roštilja, Patak i njegov bend. Svakog četvrtka i subote od 20 časova. Uživo vama na uvce. U našim salama možete zakazati i organizovati sve vaše proslave za predstojeće praznike, poslovne ručkove i tajne večere. Telefon 014 227 539.
za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 6477 436 060 6477 470 014 3522 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Članovi gradskog veća utvrdili su predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod za 2015. godinu. Gradsko veće utvrdilo je i predlog odluke o poveravanju poslova na izgradnji objekata vodosnabdevanja u 2015. kao i predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Polet za narednu godinu. Program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod planirano je da se za daljinski nadzor i upravljanje vodovodnim sistemom finansiraju radovi iznos od 2 miliona i 500.000 dinara, a da se iz sredstava javnog preduzeća Direkcije za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva finansiraju radovi na vodovodu Đerdapska Rađevo selo u iznosu od 4 miliona dinara. Gradsko veće utvrdilo i predlog odluke o poveravanju poslova na izgradnju objekata vodosnabdevanja u 2015. godini. Odlukom o budžetu predviđeno je da se opredeli 21 milion dinara za vodovodnu mrežu Lukavac-Divci, Kličevac-Donja Grabovica, vodovodne mreže Đerdapska Rađevo selo, vodovod Valjevo-Brankovina, vodovod Zabrdica i za izgradnju seoskih vodovoda. Ono za što smo plan tekućeg održavanja posebno namenili sredstva i što smatramo da je značajno jeste u toku naredne godine uložiti nekih 21 milion dinara i sopstvenih sredstava za rekonstrukciju dve verovatno i najznačajnije crpne stanice u gradu, to su Bajer i Janka Jankovića s ogromnim konzumnim područjem od nekih blizu 15.000 stanovnika koje su na ivici funkcionalnosti. One sada rade, funkcionišu, ali je bojazan da svakog trenutka nam mogu, da tako kažem, iskočiti iz sistema i zbog toga nam je neophodno da uložimo značajnije sredstva u to. Daljinski nadzor i upravljanje i sopstvenih sredstava planiramo 13,5 miliona dinara plus 2,5 miliona dinara, to je jedina direktna budžetska linija koju u ovoj godini imamo i smatramo da je to jedan od osnovnih pravaca razvoja u budućem periodu, s obzirom da nama sada crpne stanice i uopšte objekti vodovoda i kanalizacije rade u nekom ručnom, takozvanom ručnom režimu, nisu, ne prati se dovoljno ni rad pumpnih agregata, samo čitavog sistema i to nam donosi ogromne troškove. Mi bi ovim sistemom planirali da uvežemo non stop praćenje rada u samom sistemu, optimizaciju, odnosno ekonomski mod rada da crpne stanice rade ili popunjavaju rezervoare samo onda kada je neophodno i u onom periodu dana kada je takozvana jeftinija tarifa. Na današnjoj sednici utvrđen je i predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Polet za 2015. godinu. Što se tiče nekih investicija, nismo planirali neke velike investicije sem za poboljšanje uslova prodaje u mlečnoj hali, gde bi za naše prodavce, odnosno sira i kajmaka mlečnih proizvoda, ako uspemo da obezbedimo 4-5 vitrina kako bi se uslove prodaje tih osetljivih mlečnih proizvoda mogli da se odvijaju u boljim uslovima. Ukupno planirani prihodi u narednoj godini iznose 34 miliona dinara, što je za 390 hiljada dinara više od realizacije u 2014. godini. Za narednu godinu planiran je gubitak u iznosu od 2 miliona 66 640 dinara.
Gradonačelnik Valjeva Stanko Terzić uputio je čestitku Valjevcima katoličke veroispovesti, župi Svete obitelji i župniku Žegožu Hudeku povodom sutrašnjeg praznika Božića koji proslavlja katolička crkva. U čestitki koju je gradonačelnik Valjeva uputio Valjevcima katoličke veroispovesti, između ostalog se kaže da je Valjevo primjer dobre saradnje verskih zajednica i lokalne vlasti, kao i da će u godini koja dolazi zajednički raditi na unapređenju položaja naših građana. Zahvalni zbog dosadašnje nesebične pomoći i vaše zajednice u svim nevoljama koje su protekle godine snašle naš grad, s nadom gledamo u godinu koja dolazi, verujući da će to biti godina napretka, sloge i mira. Uz želje za dobrim zdravljem upućujem radostan pozdrav. Mir Božji, Hristos se rodi, kaže se u čestitki gradonačelnika Valjeva. Vladajuću većinu vlast obezbeđuje multilateralnim kompenzacijama bez fair šansi, rečeno je na današnjoj konferenciji SNS-a. U mnogobrojnim kritikama vlasti i javnih preduzeća glavna kritika bila je na javno preduzeće Vodovod, jer su izveštaj i plan kao i program za narednu godinu ovog preduzeća tek danas bili na gradskom veću, pa će odbornici materijal za sednicu zakazanu za petak, 26. decembar, dobiti kasno. Lokalne uprave se veoma često neodgovorno ponašaju, a naša u nekim sektorima i prednjači. Mihajlo Milutinović, šef pravnog tima SNS-a, ovo je objasnio navodeći primer funkcionisanja vladajuće većine. Imaćemo skupštinu i kako se obezbeđuje većina? Pa obezbeđuje se multilateralnim kompenzacijama. Evo kako ide. Imate direktor Vodovoda, zaposli suprugu u bolnicu, zamenik bivši direktora bolnice svoju vrati u Vodovod, onda se doda ćerka buduće ministarke gradskog sekretara iz SDP-a, čini mi se, i onda tu napravljenu multilateralnu kompenzaciju, priča je završena, imaćemo većinu. Da li se slažu s tim građani Valjeva? Pa sigurno se ne slažu. SNS je uputila kritiku i na to što se plan i program javnokomunalnog preduzeća Vodovod tek danas našao pred gradskim većem. Sva druga javna preduzeća se dostavila, sem Poleta i njih. Zašto? Zato što su takvi gluposti dali, nadzorni odbor se složio, pa kad su došli u opštinu kod svojih mentora, ljudi su vidjeli, vratili i imamo da će dobiti odbornici dan pre sednice ili neposredno na samoj sednici jedan materijal koji je od krucijalne važnosti za funkcionisanje grada. Pa to je u najmanju ruku neozbiljno. Šta ljudi mogu da urade iz jednog obilnog materijala ako ga dobiju pred sednicu ili ako ga dobiju 10 sati pre toga, šta iz njega mogu da vidi? Pa ne mogu da vide ništa. Mihajlo Milutinović, šef pravnog tima Srpske napredne stranke, smatra da treba uozbiljiti uslove za konkurs na mesto direktora gde nema ograničenja stručne spreme. Kritikovan je i predlog da se od 1. aprila poveća cena vode za 10%. Toplana je bila još jedna tema naprednjaka. Cena grejanja mora se uskladiti sa cenom mazuta, ali Valjevska toplana nije izvršila korekciju cene na dole, niti je redovnim platišama, kako je ranije obećano, smanjila cenu za 5%. Na meti kritike bilo je i javno preduzeće Kolubara, čiji je direktor 2 godine nezakonito na toj funkciji. Skupština grada time uvodi nezakonje i to bez posljedica, pa je Milutinović najavio formiranje radne grupe koja će se baviti poslovanjem tog preduzeća. On je na kraju rekao da od svih javnih ustanova jedino Vidrak radi korektno. Nova Srbija predstavila je novoizabranog predsjednika gradskog odbora Valjevo Radovana Vlajkovića. Tema današnje konferencije bio je gradski budžet. Na insistiranje novinara, novoizabrani predsjednik gradskog odbora Nove Srbije prokomentarisao je izbore u Mionici na kojima Nova Srbija izlazi u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. On je rekao da se nadaju sigurnoj pobedi sa preko 50% glasača. Nova Srbija na izbore u Mionici 28. decembra izlazi u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. U tom koalicijonom sporazumu Nova Srbija će nakon izbora imati 30% vlasti, rekao je u svom prvom obraćanju javnosti novoizabrani predsjednik gradskog odbora Nove Srbije Radovan Vlajković. Imaćemo sigurno preko 50% glasača, a završna konvencija je sutra u 6 sati u Mionici da ćemo prisustvovati. Mi iz gradskog odbora iz Valjeva, bit će prisutan predsjednik vlade Vučić i naš predsjednik Velja Ilić. Eto vidite, dobili ste ekskluzivnu informaciju, a pošto je to sticajem okolnosti opština moga rođenja, pa zar mislite da u opštini moga rođenja... Vlajković je nakon što je čestitao novogodišnje i božićne praznike izneo više pitanja upućenih gradskoj vlasti.
Zašto predlog budžeta nije publikovan nigde? Zašto je javna rasprava zakazana nekoliko dana posle usvajanja predloga na veću? Da li je tačno da je na javnoj raspravi učestvovalo samo 8 građana, pa da ostale članovi su bili 3 pomoćnika gradonačelnika, načelnici gradske uprave i nekoliko službenika zaposlenih u gradskoj upravi? Kako je moguće javno raspravljati o nečemu o čemu se prvi put upoznajete na samoj javnoj raspravi? U Novoj Srbiji predloženi budžet komentarišu kao katastrofalan. Što se tiče komentara Nove Srbije za predloženi budžet, mi smatramo da je budžet, valjevski predloženi budžet, katastrofalan i da on nije razvojni nego rashodni. Izborna skupština gradskog odbora stranke održana je 14. decembra. Na skupštini je osim predsjednika gradskog odbora Radovana Vlajkovića izabran i potpredsjednik Dragoslav Parazanović i sekretar Predrag Vuletić. Odbornici Demokratske stranke u Skupštini grada predloženi budžet ocenili su kao budžet za preživljavanje administracije i tražiće da se skine sa dnevnog reda tačka koja se odnosi na jemstvo JKP Vidrak da Toplana može kreditno da se zaduži. Gradski odbor Demokratske stranke smatra da predloženi budžet za 2015. godinu ima dosta nedostataka, jer sve ono što je predloženo kao kapitalne investicije to u suštini nisu. Smanjene su subvencije za poljoprivredu, malo sredstava je opredeljeno za industrijsku zonu. Prema rečima Pavlovića, u budžetu za 2015. godinu nisu predviđena sredstva za reciklažno dvorište. Reciklažno dvorište. U 2013. je planirano 14,5 miliona, realizovano 1,1 milion. 2014. godina 11 miliona, ništa nije realizovano, u 2015. nema pozicija reciklažnog dvorišta. Znate i sami kolika je važnost reciklaže i pre svega neopterećivanja postojeće gradske deponije. Zanimljiva stvar su pre svega tzv. Primarna zaštita, zdravstvena zaštita, dom zdravlja. Izdvajanje za primarnu zdravstvenu zaštitu je 6,2 miliona u postojećem budžetu. Ako znate da recimo Šabac vidi oko 40 miliona i gradovi veličine Valjeva između 30 i 50 miliona. Divčibare. Pričamo stalno o turizmu na Divčibarama. Znate i sami da je kućica one turističke organizacije srušena, ima već 2 godine pod nanosom snega i niko nije planirao, verujte mi, da je obnovi. Šta se dešava? Hoće neko obnoviti tu kuću, hoće mi imati predstavnika turističke organizacije, da li će postojati neko koji će usmjeravati turiste da jednostavno da neku informaciju, kakvi su naši smještajni kapaciteti, kakva je naša ponuda i šta se jednostavno dešava na Divčibarama. DS će tražiti da se sa dnevnog reda skine tačka koja se odnosi na jemstvo javno-komunalno preduzeće Vidrak gradskoj toplani kako bi mogla da se kreditno zaduži i naveo primer Zaječarske toplane koja je nakon sličnog aranžmana otišla u stečaj, a javno-komunalno preduzeće mora da vraća dug. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će se isplata novčanih naknada preko poštanske štedionice vršiti po sljedećoj dinamici. Danas, 24. decembra, isplata novčane naknade nezaposlenim licima za novembar ove godine i u četvrtak, 25. decembra, isplata privremene naknade za maj 2014. koja se isplaćuje preko Nacionalne službe za zapošljavanje korisnicima koji žive na i van teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Vi ostanite sa nama do kraja, slede i sportske vesti. Novi selektor mlade fudbalske reprezentacije Srbije, Mladen Dodić, odlučio je Fudbalski savez Srbije. Kajakašica Nikolina Moldova najavljuje još uspešniju godinu i medalju na olimpijskim igrama 2016. Vlade Divac i dalje pogađa trojke sa centra terena, iako je aktivno prestao da se bavi košarkom pre 9 godina. Odbor za hitna pitanja Fudbalskog saveza Srbije imenovao je danas Mladena Dodića za novog selektora mlade nacionalne reprezentacije. Dodić je izabran jednoglasno na predlog predsjednika Fudbalskog saveza zaduženog za A i mladu reprezentaciju Sava Miloševića, a na toj dužnosti zameniće Radovana Ćučića koji je prošlog mjeseca preuzeo kormilo seniorskog državnog tima. Sa doskorašnjim trenerom Jagodine dogovorena je saradnja do završetka prvenstva u junu 2015. godine u Češkoj, saopšteno je na sajtu Fudbalskog saveza Srbije.
Najuspešnija srpska sportiskinja u 2014. kajakašica Nikolina Moldovana najavila je danas još uspešniju godinu s ciljem osvajanja olimpijske medalje u Rio de Janeiro 2016. godine. Moldovan je na prvenstvu sveta u Moskvi ove godine osvojila srebrnu medalju u tandemu sa sestrom Oliverom i bronzanu na 200 metara. Ova godina je najbolja u mojoj karijeri, a naredne nam je cilj osvajanje što više normi za olimpijske igre. Nadam se da će 2015. biti zlatna godina, rekla je Moldovan na konferenciji za medije u prostorijama starog DIF-a. Legendarni srpski košarkaš Vlade Divac pokazao je na utakmici NBA lige između njegovog bivšeg tima Los Angeles Lakersa i Golden State-a da je i dalje majstor, uprkos tome što je igračku karijeru završio pre 9 godina. Divac je kao gost Lakersa ovacijama dočekan u Staples centru, a na poluvremenu je učestvovao u humanitarnom takmičenju i pogodio trojku sa pola terena. Proslavljeni košarkaš je ovim potezom osvojio $90.000 koje je poklonio u dobrotvorne svrhe. A kako najavljuju meteorolozi, u pravom prolećnom suncu uživaćemo još samo sutra, budući da se uveče i tokom noći četvrtak na petak očekuje na oblačenje i zahlađenje do kraja nedelje. Kiša, susnežica, sneg i znatno niže temperature. Detalje pogledajmo u prognozi vremena. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u četvrtak očekuje vedro jutro u kotlinama i dolinama sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano i dalje relativno toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od -4 do 4, maksimalna dnevna od 8 do 14 stepeni. Uveče i u toku noći na severozapadu Srbije na oblačenje sa kišom. U petak i u ostalim predelima na oblačenje sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Sredinom dana i posle podne u zapadnim, a uveče i u toku noći i u ostalim nižim predelima kiša će preći u susnežicu i sneg. Temperatura će biti u padu. U subotu oblačno i hladno sa snegom. Uveče razvedravanje. Temperatura će biti oko 0 stepeni Celzijusovih. U nedelju suvo i sunčano sa umerenim i jakim jutarnjim mrazem. Tokom noći novo na oblačenje, pa će u ponedeljak biti oblačno i malo toplije sa kišom i snegom. I za kraj vesti još jednom najvažnije informacije za 24. decembar. Nisam u kohabitaciji s vladom i zajedno ćemo otići, izjavio predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Poslanici Skupštine Srbije raspravljaju o amandmanima na rebalans budžeta za 2014. i predlog budžeta za 2015. godinu. Predstavnici prosvetnih sindikata najavljuju mogućnost da bude odložen početak drugog polugodišta. U Minsku nova runda mirovnih pregovora u Ukrajini. Rusija tvrdi da ima dokaze o baranju malezijskog aviona. Članovi gradskog veća utvrdili predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javno-komunalnih preduzeća Vodovod i Polet. Novi selektor mlade fudbalske reprezentacije Srbije Mladen Dodić odlučio Fudbalski savez Srbije. Sutra tokom dana pretežno sunčano i dalje relativno toplo za ovo doba godine, uveče i tokom noći na oblačenje. Poštovani gledalci, bile su to vesti Marša za sredu 24. decembar. Hvala vam na pažnji, uz preporuku da ostanete uz naš kanal. Moje ime je Aleksandar Maksimović i u ime informativne redakcije želim vam prijatan nastavak večeri.